proteklog vikenda obeležen je Svetski dan osoba sa invaliditetom u gradovima Zapadne Srbije. Zaključak je da je položaj osoba sa invaliditetom poboljšan, ali da još uvek postoji arhitektonska barijera i različiti oblici diskriminacije. Invalidi Prijepolja od naredne godine neće imati ne samo svoje mesto za druženje, već im je i uskraćena mogućnost borbe za svoja prava. Ostali su bez adrese. Po novoj godini ćemo morati raspustiti članstvo, odjaviti ugovore, isprazniti prostorije koje koristimo pod zakupom, nažalost ne znamo nigde ni kako. Glavni problemi sa kojima se suočavaju invalidi su nezaposlenost i siromaštvo. Za razliku od Prijepolja, gde se gasi udruženje osoba sa posebnim potrebama, u Užicu i Čačku imaju oko 20 udruženja i u samom su vrhu u Srbiji po broju realizovanih programa. Svake godine iz opštinskog i gradskog budžeta izdvajaju određena sredstva za ovu namenu. Mi svi imamo zaposlene radnike bez kojih udruženja ne bi mogla da funkcionišu, a naravno često nas podržavaju i u našim kulturnim, sportskim i drugim manifestacijama. Šta smo postigli u prethodnoj godini, šta treba da unapredimo, da se suočimo sa svima, da pitamo sve, da ih senzibilišemo, jednostavno integrišemo u svu ovaj, da imaju sva prava kao i svi normalni ljudi. Za 20 godina mogu negde da kažem da sa jedne strane učinio jako puno, a sa druge strane opet može mnogo više. Čačanska gradska uprava će naredne godine nastojati da preuzme plaćanje komunalnih usluga i grejanja osobama čija je invalidnost veća od 80% i na ovaj način pomoći marginalizovanim grupama. Ja sam već obavio razgovor i sa gradonačelnikom i sa direktorima komunalnih preduzeća, tako da ćemo to konačno odraditi. Uprkos svemu, arhitektonske barijere su ključni problem ne samo u gradovima Zapadne Srbije, već gotovo u čitavoj zemlji, gde je registrovano više od 800.000 invalidnih lica. Sve što bi hteli, nigde ne možemo da uđemo, to je najveći problem, trenutno bar u Čačku. I tamo gde postoje oni oboreni ivičnjaci, da to nije pogodno ni za majke sa bebama, a kamoli sa osobama u kolicima, onda smo dogovorili da sa gradcem napravimo jedan plan za iduću godinu, da se uži centar grada u toku 2018. godine prilagodi. Godinama se radi na rešavanju ovih problema, ali mali su pomaci, iako je Čačak bio začetnik borbe sa barijerama. Gotovo dve godine invalidi nisu u prilici da prisustvuju kulturnim dešavanjima samo zato što lift ne radi. Iz jednog razloga firma je ugašena. Iz grada obećavaju da će taj problem biti rešen u narednih mesec dana. Za televiziju LAV iz Doma kulture iz Čačka, Zorica Zoćević.